načelnika kao žena poduzetnica, da podrži zapravo kolegice, majke, žene, kraljice na ovaj današnji dan za koje smo zaslužne jedna za drugu. Da nije bilo hrabrih, jakih žena u prošlosti, danas ne bi imale priliku danas brinuti za sebe, za svoje obitelje na način na koji to činimo. U gradu Zagrebu je posebna isto prilika to da imamo sigurno okruženje, da stasamo, živimo i razvijamo se, da možemo biti poduzetnice, da možemo po noći izlaziti van bez straha i to je velika vrijednost koju imamo. Htjela bih vam samo još jednu inspiraciju podijeliti, koju dijelim sa svojom djecom, sa svojim čerkama. Učite, budite marljive, uporne, borite se, jer danas žene lete u svemir. Znači, imamo priliku biti astronautkinje, što možda nekada nije bilo niti zamislilo, jer nismo mogli ići u školu. Tako da, hrabro, veselim se večerašnjoj reviji i svima kolegicama, poduzetnicama koje će nositi ovu reviju i neću više duljeti. Hvala lijepo. Ja, desim od vas za vrlo inspirativno gospođe Sunko, hvala vam mnogo. E, dragi naši, a večeras imamo i jednu humanitarnu akciju za pomoć udruzi Vjevedica iz Breča.